Samo politički motiv može da stoji iza hapšenja predsjednika Vojnog sindikata Srbije i njegova dva saradnika Duška Tolmača i Predraga Jevtića, tvrdi advokat uhapšenog Novice Antića. To je nesumnjivo da je u pitanju politički proces i da je u pitanju jedna izgovorena reč koja traje i kritika postojećeg stanja u Ministarstvu obrane i Vojno-bezbednosnoj agenciji. Novica nije štedeo taj deo našeg društva i zbog toga je sad, evo, ovo je samo kulminacija onoga što se zapravo dešava već duže vreme. Hapšenje članova Vojnog sindikata Srbije, koji se, kako advokat navodi, terete za proneveru, dogodilo se nekoliko dana nakon što je ministar odbrane kritički govorio o sindikatima u vojsci. Najveća glupost na svijetu je da vojska ima sindikate. Ako se ja i dalje budem bavio ovim resorom i ako budemo mijenjali set zakona o vojsci, nemaju sindikati šta da traže u vojsci. Podršku uhapšenim članovima sindikata uputili su Sindikat pravosuđa, Asocijacija nezavisnih sindikata, Sindikat nezavisnost. Iz opozicione koalicije Srbije protiv nasilja poručuju da je jedini cilj hapšenja postavljanje ljudi koji bi u sindikatu bili lojalni rukovodstvu Vojske Srbije. Očigledno je neko ministar odbrane koji je formalno pravnik, ali izgleda iz neke dopisne škole, objasnio da to što je on namerio i najavio da će da rasturi taj sindikat, formalno da ga ukine, to baš neće moći, jer je to ustavno pravo. On je verovatno mislio da je dalje u Novom Sadu pa da može da menja ustav Novog Sada. To ne može i onda mu je neko objasnio, s obzirom na to ne može da traži druga rješenja. I oni su opredelili da na čelo tog sindikata postavljaju lojalne ljude. Da je reč o pokušaju stavljanja vojnog sindikata pod kontrolu, smatra i vojni analitičar Aleksandar Radić. Politički program i nema dileme, čak i tempirano da dan kad je Antiću rođendan, a pride sasvim slučajno, je to bi isti dan u kojem je Vojni sindikat Srbije namjeravao da objavi kako direktor Vojno-bezbednostne agencije general Đuro Jovanić je nelegalno na dužnosti. Već 5 mjeseci nije potpisan ukaz, a po zakonu direktor se postavlja odlukom vlade na 5 godina. Vojni sindikat Srbije godinama kritikuje stanje u oružanim snagama i loš materijalni položaj pripadnika Vojske Srbije. Tim povodom ranije su organizovali i proteste. Od izbora 17. decembra kao da se desio neki prelaz u vojnom sistemu, strukture po koje su, naravno, zvanično rade za državu Srbiju, ali podložne uticaje vladajuće partije su krenule sa oštrim progonom sindikata i boga mi svih koji ne misle isto. Mnogo sam pričao čuo prolazeći ulicom od ljudi iz vojske o tome da sada i lajkovanje na društvenim mrežama sadržaja koji su vezani za opoziciju možda bude povod da vam se neformalno skrene pažnja, da pazite šta radite, teška su vremena, čuvajte se. A vojni sindikat je gurao prst u oči tim ljudima. 8. februara Vojni sindikat je predao zahtev za hitan sastanak sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem zbog, kako tvrde, nagomilanih problema u vojsci. Jelena Milutinović, Al Jazeera, Beograd.